Finalizovali smo prijedlog kojim će se pristupiti izradi novih pravila za zaštitu policajaca kako bi se poboljšala njihova bezbjednost, izjavio je predsjednik SNSD-a Milorad Dodik. Dodik je uputio saučešće porodici ubijenog Radenka Bašića kao i svim pripadnicima policije Republike Srpske. Mi ćemo napore u borbi za stabilno društvo još više povećati, poručio je. I da ćemo u narednom veoma brzom roku predložiti Narodnoj skupštini izmjenu određenih propisa kako bismo osigurali, ojačali poziciju policajaca u Republici Srpskoj i predvidjeli rigorozne mjere vezano za akcije kao što je ova, gdje je još uvijek nepoznati počinioc prišao i pucao policajcu u glavu. To je nešto što zaista zgražava i što nešto što nas sve čini tužnim danas u Republici Srpskoj. Od 1. jula penzije u Republici Srpskoj će biti povećane za 10%, a od 1. avgusta bit će povećane plate u javnom sektoru, izjavio je Dodik. Penzije, borački dodatak i plate bit će povećani za 10%, rekao je. Znači u obrazovanju, policiji, zdravstvu, u javnoj upravi povećaju od 1.8. 10% u Republici Srpskoj i da očekujemo da će se obezbediti od strane vlade zakonodavni pravni okvir da se to desi. Mi očekujemo da od 1.7. se povećaju penzije za 10% u Republici Srpskoj. To je sve u cilju ovoga da pariramo naravno i ovim inflatornim kretanjima i tome svemu. Da se do kraja godine za industriju, a to je realni sektor, povećaju davanja pomoći realnom sektoru od 40 miliona konvertibilnih maraka i na bazi toga davanja mi ćemo tražiti da se za radnike u tom sektoru povećaju naravno i plate. Dakle, mi ono što isto tako tražimo da se za socijalni sektor davanja povećaju za 10%, kao i za boračku populaciju na bazi prava koje borci danas imaju, tražimo da od 1.5. se povećaju za 10% davanja borcima. Riječ je na sjednici izvršnog komiteta stranke bilo i o predstojećim izborima. Smatramo da ne treba da se mijenja izborni zakon jer nema konsenzusa o tome, kaže Dodik. Što se nas tiče, svi razgovori mogu da se održavaju institucijama BiH ili entiteta ili stranačkim prostorijama. Mi odbijamo da se sastajemo po ambasadama, kaže Dodik. Korektno bi, dodaje, bilo da mandat pripada strankama. Ja sam ne znam da se priprema za svoju veliku pobjedu. Mi ćemo s našim kandidatima izaći blagovremeno, ali očekujemo da i naš cilj je zaista i sve resurse ćemo potrebiti, se podiže na 50% plus jedan glas koji želimo da obezbedimo na ovim izborima i mislimo da to možemo raditi zajedno sa svojim koalicijnim partnerima, obezbediti da Republika Srpska ima dvotrećinsku većinu u Narodnoj skupštini, što je dokaz stabilnosti i mogućnosti da utičemo na kretanje. Dakle, naša namjera da u ovoj recimo godini mijenjamo Ustav Republike Srpske, što nam je potrebno 2/3, nije nestala u ovoj godini. Možda to neće se desiti zato što je izborna godina, pa je došla ova kriza koju imamo, kako vidite sami, i mislim da je to pametnije da odložimo za godinu iza izbora i da u toj većini koja dolazi obezbedimo da se promijeni Ustav Republike Srpske. Politička situacija na nivou BiH je komplikovana, ocijenio je, ali Srpska u takvoj Bosni i Hercegovini funkcioniše i pokazuje svoju ekonomsku sposobnost. Biću ponosan ako do kraja godine prosječnu platu povećamo na 600 evra, rekao je on.